Dobar dan, gledate Dnevnik, ja sam Ivona Pantelić. Na početku najvažnije vesti. U libijskoj luci Ras Lanuf u toku ukrcavanje na brod Sveti Stefan. Među putnicima i oko 300 srpskih državljana. U Libiji sve više vojnika prelazi na stranu opozicije koja je formirala Nacionalni savet. Poslanici Skupštine Srbije ponovo razmatrali izmene zakona o PDV-u, ali ih nisu usvojile. 20 porodica u Pančevu, iako isključene sa daljinskog sistema grejanja, i dalje dobijaju račune, ali i tužbe od gradske toplane. Istorijska drama Kraljev govor Toma Hoopera, najbolji film na ovogodišnjoj dodeli Oscara. Na početku dnevnika vest da je nešto posle 10 sati u kancelariji direktora Srednje poljoprivredno-veterinarske škole u Rekovcu na direktora škole Darka Vitića pucao kolega profesor. To je za našu televiziju potvrdio predsjednik opštine Rekovac Dragan Prodanović. Direktor škole je pogođen sa 3 metka i prebačen je u bolnicu u Kragujevcu. U Kragujevcu je koleginica Nevenka Đelić. Nevenka, da li imaš više detalja o povređenom direktoru? Ivona, Darko Vitić, smešten je na odeljenje urgentnog centra, kliničkog centra u Kragujevcu. Po rečima direktora urgentnog centra, doktora Vlade Nedeljkovića, Vitić je primljen sa 2 prostrelne rane od vatrenog oružja u predelu stomaka. U toku su dijagnostičke analize i njegovo stanje, po rečima Nedeljkovića, za sada je stabilno. Naravno, mi ćemo tokom dana pratiti stanje povređenog direktora i više informacija u našim narednim informativnim emisijama. Ivona? Nevenka, hvala. Idemo sa ostalim vestima. U libijskoj luci Ras Lanuf počelo je ukrcavanje na feribot Sveti Stefan 2, kojim bi u luku Bar trebalo da stignu crnogorski, ruski i 300 srpskih državljana koji su tamo radili na izgradnji železnice. Evakuaciju je organizovalo Rusko ministarstvo za vanredne situacije u saradnji sa Ministarstvom spoljnih poslova Crne Gore. Ima već kolona oformljena ispred ulaza u luku i ljudi su pristupali toj kontroli kod libijskih vlasti. Tamo je 35 crnogorskih državljana, oko 320 je državljana Srbije, 200 i nešto je državljana Ruske federacije, ima nekoliko stotina državljana Turske, Austrije, Ukrajine, Belgije, Malte, Slovačke, Hrvatske, Bosne. Kad pođu iz luke, treba im jedno 35 do 40 sati. 24 srpskih državljana koji na turskom brodu plove za Marmaris trebalo bi uz pomoć naše konzulata u toku dana da stignu u Beograd. Ministar Ivica Dačić kaže da će, ako bude potrebno, biti organizovan još jedan specijalni let jata za Libiju. U Libiji nastavlja da se steže obruč oko prestonice Tripolija, a sve više pripadnika vojske prelazi na stranu opozicije. U svetu jača pritisak na režim libijskog vođe Muamera el-Gaddafija, a o situaciji u toj zemlji raspravlja se na sednici Saveta Ujedinjenih nacija za ljudska prava. Izražena je i humanitarna kriza, posebno na granici sa Tunisom i Egiptom. Cene osnovnih životnih namirnica u Tripoliju skočile su za 500%. Vojni avioni iz Velike Britanije i Nemačke narušili su teritorijalni integritet Libije time što su u tajnim misijama tokom vikenda pokupili iz libijske pustinje svoje građane koji su radili na naftnim bušotinama. Opozicione snage sve su bliže prestonici Libije, Tripoliju, dok istovremeno pokušavaju da zadrže već osvojene gradove. U glavnom gradu stanovnici su u nekim delovima postavili barikade da bi se zaštitili od vladinih snaga, dok tenkovi i džipovi sa pristalicama režima patrolirali opustalim ulicama. Sve više vojnika prelazi na stranu demonstranata koji kontrolišu gradove na zapadu i istoku. Očekuju protiv napad snaga lojalnih Gaddafiju koje su opkolile grad Zaviju, a pomoć opozicije obećana je sa istoka zemlje.
Naša borba će se nastaviti sve do Gadafi ne ode. Njegov kraj je veoma blizu. Njegovi vojnici ubijali su našu decu. Ceo grad Zavija je sa nama. Ljudi više ne žele Gadafija na vlasti. U luci Bengazi opozicija koja je preuzela vlast organizuje život u gradu. Američka državna sekretarka Hillary Clinton kaže da će Amerika biti spremna da ponudi pomoć opoziciji da sruši Gadafijev režim. Ljudi nisu izašli na ulice radi novca ili neke finansijske koristi. Libijci žele slobodu, jedan fair sistem, zemlju u kojoj će postojati ustav. Opozicija je formirala i nacionalni savjet, a čini ga predstavnici lokalnih komiteta i za sada 9 oslobođenih gradova. Glavni cilj je da predstavlja libijsku revoluciju i da se izbjegne vakum u vlasti. I dalje je prerano ovaj savjet smatrati prelaznom vladom. Njegov sastav još nije kompletiran. Na granici sa Tunisom vlada pravi haos. Desetine hiljada migranata prelazi iz Libije i najpotrebniji su im smeštaj i hrana, saopštile su Ujedinjene nacije. U proteklih 7 dana 100.000 ljudi napustilo je Libiju, dodaje isti izvor. Visoki komesarijat za izbjeglice šalje veliku količinu materijala u Tunis. Tu su šatori, ćebadi i zastori kako bismo pomogli 10.000 izbjeglica. Situacija u Libiji biće na dnevnom redu vanredne sjednice Saveta Ujedinjenih nacija za ljudska prava. Glavna briga je odgovor međunarodne zajednice na humanitarnu krizu u toj zemlji. Hillary Clinton kaže da je sastanak važan za usklađivanje odgovora međunarodne zajednice na situaciju u Libiji, ali i na period posle Gadafija. Ona je dodala da će Amerika urgirati kod svojih evropskih saveznika da uvedu oštre sankcije libijskoj vladi, pojačaju pritisak na libijskog lidera i ubede njegove preostale pristalice da ga napuste. Na antivladinim demonstracijama u Omanu poginule 6 ljudi, a 5 je ranjeno, saopštila vlada u Muskatu. Incident se dogodio kada je policija otvorila vatru na demonstrante koji traže političke reforme i veće plate. Posle plemenskih vođa, vodeće jemenske opozicione stranke najavile su da će se pridružiti sunarodnicima koji već više od 2 sedmice demonstriraju protiv režima predsjednika Ali Abdullaha Saleha, koji je na vlasti 32 godine. Za sutra su najavile velike protestne skupove. Američki predsjednik Barack Obama pohvalio odluku kralja Bahreina Hamada Kalife da promeni sastav vlade i da iskaže posvećenost reformama, ali je zatražio od monarha da se poštuju ljudska prava u toj zemlji. U Skupštini Srbije je dan za glasanje. Posle prošlonedeljne rasprave poslanici danas glasaju o izmeni poslovnika, o zaduživanju države i učešću pripadnika snaga odbrane u mirovnim operacijama. Danas bi konačno trebalo da saznamo i da li će biti povećanja PDV-a na usluge smeštaja u turističkim objektima sa 8 na 18%. Da podsjetimo, zakon o povećanju poreza na dodatu vrednost predsjednik Tadić je vratio parlamentu na ponovno odlučivanje. U Skupštini je Ivana Čkonjević. Ivana, šta kažu poslanici? Poslanici su, Ivona, uvidjeli svoju grešku i sa 128 glasova za prihvatili inicijativu predsjednika Srbije Borisa Tadića da se ponovo odlučuje o zakonu o porezu na dodatu vrednost. Znači, više ne važi zakon koji je parlament usvojio krajem decembra, vraća se i ponovo stupa na snagu stari zakon o PDV-u. Znači, nema povećanja cena južnog voća, nema povećanja cena kompjutera, isto tako cene hotelskih usluga ostaju iste. Sve to u skladu sa zakonom o budžetu za 2011. godinu koji predviđa da PDV na te usluge i na tu robu bude 8%. U ostalom, zato je predsjednik Srbije i vratio ovaj zakon u skupštinsku proceduru. Pored toga, parlament je usvojio i izmene poslovnika o radu i to sve u skladu sa preporukama Evropske komisije, tako da poslanici više neće moći da pokreću odgovornost nezavisnih regulatornih tela. Također, Skupština je odobrila državi i zaduženje kod Societe General banke u iznosu od 400 miliona dolara kako bi se pokrio budžetski deficit i refinansirao dug. Kao što možete vidjeti, glasanje je gotovo, međutim još jedna priča iz Skupštine Srbije. I dalje su aktuelni prelasci poslanika iz jedne stranke u drugu. Tako je poslanik Srpske napredne stranke, potpredsjednik parlamenta Božidar Delić, posle 2 godine provedene u Srpskoj naprednoj stranci, danas odlučio da se vrati ponovo staroj stranci, Srpskoj radikalnoj stranci. On kaže da za 2 godine u Srpskoj naprednoj stranci nije čuo ideologiju i program te stranke, da je sa mnogo čime bio nezadovoljan i da je zato odlučio da se vrati svojoj staroj stranci, Srpskoj radikalnoj stranci. Dakle, Božidar Delić se vraća u poslanički klub radikala. Ivona, tako izgleda današnji radni dan u parlamentu. Ivana, hvala. Recimo još da će u sredu 2. marta parlament početi redovno prolećno zasedanje.
Članovi advokatske komore Beograda stupili su u trodnevni štrajk upozorenja. Zahtevaju da se iz skupštinske procedure povuče predlog zakona o advokaturi. Ispred Ministarstva pravde, gde su se okupili članovi advokatske komore Beograda, je Biljana Jovičić. Biljana, zašto je predloženi zakon o advokaturi za njih sporen? Pa prvo, recimo, se oko stotinak članova advokatske komore već polako razilazi. Novi zakon, odnosno predlog zakona o advokaturi koji je njima sporan, predviđa izbor organa advokatskih komora, određuje i njihov mandat i rotacije predsjednika i potpredsjednika bez prethodnih izbora, čime se, kako kažu, advokatskoj komori Beograda poništava statut advokatske komore po kojem oni funkcionišu već godinama, ali i nezavisan položaj advokata u odnosu na državu. To će ujedno uzdrmati i njihovu sigurnost pred sudovima Srbije. Treba reći da se advokatska komora Srbije protivi tom štrajku, smatrajući da se time narušava dostojanstvo profesije. Ona? Biljana, kakve su posljedice štrajka, ko trpi? Danas, sutra i preko sutra, kako su nam rekli, 3300 advokata koji su članovi advokatske komore i oko 1700 pripravnika, otkazivaće sva ročišta osim onih koje su hitna, odnosno tamo gde su njihovi klijenti u pritvorskim jedinicama. Ukoliko se zakon ne bude povukao, kako su nam rekli, oni će razgovarati sa predstavnicima poslaničkih klubova, ne bili na taj način uticali na promenu ili neusvajanje zakona. Ivona? Biljana, hvala. Prosvetni radnici ulaze u petu nedelju protesta. Sa predstavnicima vlade danas će razgovarati o izmenama posebnog kolektivnog ugovora. U razgovorima sa reprezentativnim sindikatima obrazovanja učestvovaće predstavnici Ministarstva prosvete, financija i Ministarstva rada i socijalne politike. Zahtevi sindikata se odnose na eksplicitno poštovanje, znači da u buduće ne može niko biti zaposlen bez saglasnosti reprezentativnih sindikata u školi, zatim na sistem bodovanja i određivanja prioriteta za preuzimanje kad se radi o tehnološkim viškovima. Predlog je također da u kolektivni ugovor uđu i koeficijenti. Očekuje se da će sastanku prisustvovati i predstavnici drugih reprezentativnih sindikata prosvete koji su u štrajku. Na pitanje kada će se okončati štrajk, Živanović kaže: štrajk će da traje sve dok bude postao raspoloženje za štrajk i dok ne budemo uspeli da nađemo dogovor sa vladom, odnosno Ministarstvom prosvete i financija. Prema podacima Ministarstva prosvete, u 1061. školi održava se redovna nastava, a časovi na 30 minuta skraćeni su u 733 škole. Trgovinski lanci potpisuju danas ugovore za otkup šećera iz robnih rezervi, a prve isporuke krenuće u sredu, najavljeno je iz Republičke direkcije za robne rezerve. Šećer će kupovati po ceni od 82,50 dinara, sa obavezom da u maloprodaji on košta 98 dinara. Trgovci će morati vidno da obeleže da šećer potiče iz robnih rezervi. On bi u sve maloprodajne objekte trebalo da stigne u narednih desetak dana. Pančevci ovih dana nemaju problema sa grejanjem jer su radijatori topli, ali neke od njih muče računi koji im stižu iako ne koriste uslugu javnog komunalnog preduzeća grejanje. Radoš Vujsić već 10 godina se sudi sa javnim komunalnim preduzećem grejanje. Iako je njegov stan isključen sa sistema daljinskog grejanja, svakog meseca dobija umanjeni račun s obrazloženjem da su to fiksni troškovi firme. On bi za stan od 60 kvadratnih metara godišnje trebao da izdvoji 19.650 dinara, iako su mu radijatori hladni. On to ne čini i zato mu svakih 6 meseci stižu tužbe. Ne plaćam, ali trebalo bi da plaćam po njihovom, a račun za struju poslednjih 6.000. I evo kako, jedno rebro, dobro se obučemo, nema manje luftiranja, eto tako se grejemo. I Jasmina Meljnikov ne želi da koristi usluge grejanja jer ima stan u potkrovlju od 150 kvadrata i mnogo je jeftinije da se zimi greje uz staru peć nego da čitave godine plaća visoke račune. U najhladnijem mesecu ove godine moje grejanje mene koštalo 7.000, a za isključeno od grejanja sam dobila račun otprilike 5.000 za nešto što mi grejanje ne pruža kao uslugu. U javnom komunalnom preduzeću grejanje kažu da oni samo poštuju gradsku odluku po kojoj i oni koji ne žele njihove usluge moraju da plate fiksne troškove od 25,27 dinara po kvadratnom metru. Mi imamo samo 24 korisnika koji ne koriste, a na sistemu su daljinskog grejanja. Znači, radi se faktički o veoma malom broju ljudi. Verovatno su
većina njih socijalni slučajevi i sve što proizilazi iz toga je da mi faktički kao javno komunalno preduzeće nismo u mogućnosti da njih oslobodimo plaćanja grejanja iako ga oni ne koriste. I dok se čeka promjena gradske odluke, 24 porodice će i dalje strepeti da li će na njihova vrata zakucati sudski izvršitelji da im fenduju stvari, jer neki ne mogu, a neki ne žele da plaćaju nešto što im nije potrebno i što ne koriste. Novorođenče ženskog pola, koga su juče u kontejneru za smeće kod železničke stanice u Jagodini pronašli radnici gradske čistoće, rođeno je živo, smrt je nastupila nasilno, saopštila je policija u Jagodini na osnovu sudsko-medicinskog veštačenja. Policija intenzivno radi na identifikaciji majke. Patrijarh srpske Irinej završio je dvodnevnu posetu Srbima u Americi i u sredu se vraća u Beograd. U posljednji veliki susret patrijarha Irineja sa Srbima u Čikagu pred povratak u Srbiju odigrao se na istom mestu na kojem je poseta i počela pre skoro dve nedelje, u Sabornoj crkvi Svetog Vaskrsenja. Posle službe je toliko ljudi čekalo da primi nafor od patrijarha da je ceo proces trajao preko sat i po vremena. Svi se slažu da poseta ima veliki značaj. Mislim da je ova poseta donela jedno samopouzdanje i uverenje narodu da Srpska crkva, Srpski patrijarh, Srpski sabor misli o dijaspori i o našem narodu koji se nalazi ovde. Patrijarh Irinej je istakao važnost jedinstva i sloge u srpskoj zajednici i crkvi sa ove strane okeana. U Los Angelesu Američka akademija filmskih umetnosti i nauka 83. put dodelila je nagradu Oscar u više od 20 filmskih kategorija. Najbolji film je istorijska drama Kraljev govor, koji je od 12 nominacija dobio 4 odličija. Za režiju Tom Hooper, Colin Firth za najbolje glumca i David Sidler za originalni scenario. Najbolja glumica je Natalie Portman za ulogu u filmu Crni labud. Danski film U boljem svetlu rediteljke Suzane Bir dobio je Oscara kao najbolji film van engleskog govornog područja. A juče i danas publika 39. festa bila je deo sveta. Film Kraljev govor, koji je dobio 4 Oscara, sinoć je bio na programu festa. A film Crni labud sa Natalie Portman, koja je noćas nagrađena Oscarom za najbolju glavnu žensku ulogu, na programu festa je večeras u centru sala. Vreme do kraja dana promenljivo oblačno i hladno sa sunčanim intervalima, temperatura od minus 2 do 5 u Beogradu oko 2 stepena. Kako ste čuli na početku dnevnika, nešto posle 10 sati u kancelariji direktora Srednje poljoprivredno-veterinarske škole u Rekovcu, na direktora škole Darka Vitića pucao je kolega profesor. Direktor je pogođen sa 3 metka i prebačen u bolnicu u Kragujevcu. Na mestu pucnjave u školi u Rekovcu je kolega Radovan Jovanović. Radovane, šta si saznao? Tačno, ja sam na licu mesta i policija je blokirala pristup školi, tako da se trenutno očekuje dolazak istražnih organa, tačnije istražnog sudije i javnog tužioca. Tako da, osim ovih, nemamo nekih novih informacija. Dakle, pokušaj ubistva direktora škole Darka Vitića dogodio se u toku pre podnevne smene oko 10 sati. Nezvanično saznamo da je kolega profesor iz iste škole ušao u direktorovu kancelariju i da je ispalio 3 hica. Direktor škole je odmah prevezen u Kragujevački klinički centar, ali za sada nemamo informacije u kakvom je zdravstvenom stanju. Ovde se još uvek samo nagađa šta bi mogli da budu motivi ovog pokušaja ubistva, ali nešto više znači će se tek po završetku istrage. Radovane, hvala. I na kraju dnevnika da vidimo još jednom najvažnije vesti. U libijskoj luci Ras Lanuf u toku ukrcavanja na brod Sveti Stefan. Među putnicima je oko 300 srpskih državljana. U Libiji sve više vojnika prelazi na stranu opozicije koja je formirala Nacionalni savet. Poslanici Skupštine Srbije ponovo razmatrali izmene zakona o PDV-u, ali ih nisu usvojile. 20 porodica u Pančevu, iako isključene sa daljinskog sistema grejanja, i dalje dobijaju račune, ali i tužbe od gradske toplane. Istorijska drama Kraljev govor Toma Hoopera, najbolji film na ovogodišnjoj dodeli Oscara. Gledali ste dnevnik. Hvala na pažnji i prijatan dan.